dragi prijatelji, dragi radnici Namenske, u ime porodice Milovanović i u moje lično ime, želim da se zahvalim za sve ove godine što vodili mog oca, što ste verovali u njega i što već ste verovali u vas. U amanet vam je ostavio da mora i dalje da radite, da živite, da ova fabrika radi još bolje, zbog vas, zbog nas, zbog celog mesta, zbog cijela opština. Hvala vam još jednom, veliko hvala što ste verovali u njega. Znate kakav je bio i prek i dobar, ali vole ovo, radio je za neki dobrobit, za interes vaš i mislim da je dosta uradio bez neke lažne skromnosti. Neka mu je slava.